IFA je ove godine bila prava poslastica za gejmere. Kompanija Lenovo je predstavila dva nova člana Legion linije uređaja, a radi se o Legion 9i laptopu i Legion Go handheld PC-u. Šta nam oni pružaju? Počnemo od laptopa. Legion 9i je prvi 16-inčni gaming laptop koji posjeduje samostalan zasebni sistem liquid coolinga. Radi se o naprednom sistemu hlađenja koji će ovom laptopu dati mogućnost da obezbedi gaming iskustvo najvišeg nivoa. Tu je i moćni 165 Hz 16:10 mini LED display koji ima impresivni odnos ekrana naspram tela od čak 94%. Legion 9i opremljen je Nvidia GeForce RTX 4090 grafičkom karticom, trenutno najboljom na tržištu. Laptop dolazi sa do 2 TB skladišnog prostora i do 64 GB RAM memorije. Sistem radi na Intel Core i9 13980HX procesoru 13. generacije. U pitanju je najmoćniji Intelov procesor do sada. Pored laptopa, Lenovo je predstavio i Legion Go, njihov prvi gamerski handheld uređaj sa Windows podrškom. Posjeduje QHD Plus ekran dijagonale 8,8 inča, AMD Ryzen Z1 Extreme procesor, bateriju od 49,2 W po času i kontrolere koji se mogu skidati. Ekran ovog uređaja prikazuje sliku rezolucije 2560x1600 piksela i ima visoku stopu osvežavanja od 144 Hz. Korisnici dobijaju 16 GB LPDDR5X RAM memorije i čak 1 TB skladišnog prostora. Kada su portovi u pitanju, tu su 3,5 mm audio ulaz, 2 USB-C porta i čitač micro SD kartica. Ipak, treba reći da Legion Go, koji je predstavljen na IFA sajmu, i dalje nije dobio finalni oblik. Za detaljnu analizu ćemo morati da sačekamo oktobar, kada će zvanično biti lansiran i Legion 9i laptop i Legion Go handheld PC.